Evo, danas ćemo vam se na ovoj preskonferenciji obratiti Dijana Ješić, odbornica u Skupštini grada Banja Luke i ja. Tema je ekotoplane i njihov dopis koji su uputili gradu i gradonačelniku i Skupštini grada. Dakle, ekotoplane, preduzeće ekotoplane su 31.5. ove godine uputile dopis, i to ucjenjivački dopis, gradonačelniku i predsjedniku Skupštine, u kojem traže da poskupi grijanje, da dobiju subvencije od grada ili grijanja neće biti. Zamislite, jedno preduzeće ovakav dopis uputi i svi o tome ćute. Ovo je jedno od najvažnijih pitanja Banja Luke s obzirom da nam dolazi grejna sezona. Dopis je ucjenjivački u tom kontekstu što oni kažu ili nam dajte to i to, dakle subvencije, ili poskupljujte grijanje za 47%, znači skoro za 50% građanima, ili mi nećemo grijati Banja Luku. I svi predstavnici grada i gradonačelnik koji je iz PDP-a i predsjednik Skupštine koji je iz SNSD-a o tome ćute. Zašto oni o tome ćute? Pa zato što i ništa se ne dešava po tom pitanju. Nikakve reakcije nema i nikakvog prijedloga rješenja ovog problema nema. Zašto oni ćute? Ćute zato što je preduzeće Ekotoplane osnovano u mandatu bivšeg gradonačelnika koji dolazi iz strukture SNSD-a, a ovi iz PDP-a ćute zato što su jednako tako nastavili praksu njegovanja ovog preduzeća, monstruma koji guta narodni novac, jednako kao što je to radila gradska toplana, odnosno stara toplana. Pa se postavlja pitanje zašto su osnovane ekotoplane. Valjda je cilj bio da imamo efikasno preduzeće koje će isporučivati efikasne usluge građanima Banja Luke. A oni se sada stavljaju u poziciju da bukvalno ucjenjuju grad, a gradske strukture vlasti oba nivoa i zakonodavnog i izvršnog o tome ćute i ne obavještavaju javnost da ćemo mi ući vrlo brzo, evo na pragu smo grejne sezone, da ćemo ući u ovaj problem. Ekotoplane su još jedan od primjera simbioze PDP-a i SNSD-a u gradu kada oni zajedno rade na štetu građana. Ekotoplane su već dobijale subvencije, već je grijanje poskupljivalo i sve to radili su i PDP i SNSD zajedno. Ono što je naš prijedlog jeste da ni jedan fening iz gradske kase ne smije biti dodijeljen preduzeću Ekotoplane dok se ne uradi ozbiljna revizija poslovanja i studija grijanja koja bi pokazala da li su ovi zahtjevi opravdani. Kako oni mogu tražiti, kako je to davanje gradskog, odnosno narodnog novca na lijepe oči? Kao mi, nama treba 5 miliona ili grijanje neće biti. To je klasična ucjena. A šta se zna o poslovanju Ekotoplana? Ništa. U upravljačkoj strukturi Ekotoplana, u upravnom odboru, sjedi predstavnik grada i strukture PDP-a Dragana Kljajić, koja apsolutno nikada, ani Bojan Kresojević, koji je gradski menadžer, koji o ovom problemu apsolutno u ove 4 godine nisu informisali javnost, nego su se lijepo i oni, kao bivše SNSD-ove strukture, utalili u te kombinacije sa ovima koji su većinski vlasnici Ekotoplana i nastavljaju praksu SNSD-a po ovom pitanju. Dakle, da ponovim, nema nijednog feninga niti poskupljenja grijanja dok se ne izvrši, dok građani, javnost i grad, to je naš prijedlog, ne budemo imali uvid u poslovanje ovog preduzeća. Nema davanja para na lijepe oči. Grad ovaj ne može da istrpi još jednog monstrum preduzeća gutača narodnih para i zato smo ovdje došli da kažemo, evo tog dopisa. Dopis je od 31.5. ove godine. To je taj dopis u kojem oni bukvalno kažu ili poskupite grijanje, dajte nam subvencije ili grijanja neće biti i svi u gradu o tome ćute. Evo, mi smo izašli da kažemo o ovom i da kažemo neke svoje prijedloge, a evo Dijana će reći, ja sam rekla ovaj jedan prijedlog, dakle ozbiljna revizija poslovanja ovog preduzeća, studija grijanja, da se vidi da niko ne može ucjenjivati grad, nikom nema davanja para na lijepe oči,
a Dijana će reći šta bi bio suštinski, konačan i dugoročan prijedlog povodom ekotoplana koje imaju oko 20.000 korisnika i griju jedan dobar dio stanovnika Banja Luke. Hvala. Gradsko ekotoplane su osnovane sa ciljem da postanu samoodrživo preduzeće, za razliku od gradske toplane koja je to prethodno bila. Međutim, postala je isto što i toplana, znači jedan gutač novca, a to grad Banja Luka ni građani Banja Luke ne mogu da izdrže. Imali smo znači jednu toplanu i ostao je dug od 90 miliona. Dolazimo u situaciju da iz godine u godinu ekotoplane traže dodatnu subvenciju. Do sada je grad izdvojio oko 7 miliona za vrijeme ove 4 zadnje godine mandata, mog mandata u Skupštini grada. 7 miliona je grad izdvojio kao subvenciju i grant ekotoplanama kako bi grijanje ne bi previše poskupilo. Na sve to je dodatno grijanje poskupilo, što znači da građani imaju jako skupo grijanje, da imaju loše grijanje, a da opet sa druge strane grad izdvaja određenu količinu novca. Evo sad ekotoplane traže još novca kako bi uopšte postojalo grijanje i time ucjenjuju grad. Ono što meni prije svega nije jasno zašto grad ili država ili bilo koji nivo vlasti ulazi u javno-privatno partnerstvo ako je to na štetu građana i grada. Znači, ekotoplane kao javno-privatno partnerstvo ide isključivo na štetu građana, a prihod ostvaruje vlasnik, većinski, trenutno većinski vlasnik, odnosno privatno lice. Zaista ne možemo da opravdamo ovakvo ponašanje, pogotovo što se koristi toplovodna mreža koja je već postojala. I ono što ne možemo da shvatimo jeste da se SNSD i PDP nisu mogli dogovoriti oko renoviranja toplovodne mreže, a uspjeli su vrlo lako da se dogovore i oko teniskih terena, i oko poskupljenja ovog grijanja, i oko svih regulacionih planova i ostali stvari. Dakle, kada opet još jedna situacija u kojoj kada treba da se pomogne građanima, oni nisu mogli da se dogovore oko toga da se ova toplovodna mreža obnovi i da naši građani imaju bolje grijanje i da ne ide, da se ne rasipa ova toplotna energija svuda po gradu, u zemlju, umjesto da ide u stanove građana. Ono što je naš zaista prijedlog jeste da se svako izdvajanje novca iz budžeta grada prema preduzeću ekotoplane, da u stvari to bude dokapitalizacija ovog preduzeća, pa kad grad već treba da održava mrežu, kada grad već treba da izdvaja novac kako bi građani imali grijanje, onda treba da i upravlja svim tim procesima i da on da grad bude neko ko se pita i odlučuje o grijanju naših građana.